jednoj sobi u strahu od Židova skrili su se apostoli i sveta majka Marija. 9 dana molitve, zajedništva, iščekivanja, 9 dana nade i iskrenog vjerovanja u dolazak Duha Svetoga. Ako ne odem, ne mogu vam poslati branitelje, zato idem Otcu, da On može sići k vama i krstiti vas ognjem s neba. Kad dođe On, uvest će vas u svu istinu i činit ćete čudesa koje sam i ja činio, a i veće od njih. Zato postojani budite u molitvi, zajedno kruh lomite i čašu pijte, i Duha branitelja čekajte. Moj Duh će vas obnoviti, u nove ljude pretvoriti, koji će moju crkvu osnovati i vrata pakla neće je nadvladati. Na vama je odgovornost za buduća pokoljenja, za sve narode, sve do kraja svijeta. Zato postojani budite u molitvi, zajedno kruh lomite i čašu pijte, i Duha branitelja čekajte. Ne bojte se, jer ja sam s vama do svršetka svijeta.